Uspešan start, da vidimo. Odličan Anđela Drobnjak, sjajno trči Sora Đokić. Kakva trka, da vidimo ovo sada. Kakva borba. Sora Đokić, ako ne, nezvanično. Ali da sačekamo. Njih dve su vodile mrtvu trku od početka do kraja. Sara Đokić i Anđela Drobnjak. Sad ćemo da vidimo da li će foto finiš odlučivati. Slušajte ovako. Vetar regularan, plus 0,1 metara u sekundi. Prvo mesto Sara Đokić Ivanjica, 12.26. Drugo mesto Anđela Drobnjak, Bijelo polje, 12.30, još jedan lični rekord. Treće mesto Amra Humanić, Bijelo polje, 12.09. Rezultatom 13.09. Amra Humanić, Bijelo polje. Drugo mesto, srebrna medalja, lični rekord, 12.30, Anđela Drobnjak, Bijelo polje. I šampionka Mosa igara, prvo mesto, zlatna medalja, lični rekord, 12.26, Sora Đokić, Ivanjica.